Dan kada je Čajetina proglašena za varošicu 1928. godine, tradicionalno se proslavlja kao Dan opštine. Na svečanosti u Kulturnom centru na Zlatiboru prisustvovao je veliki broj zvanica, predstavnici vlade Srbije, predsjednici opština Zlatiborskog okruga, narodni poslanici, delegacija Bratske opštine Herceg Novi, predstavnici crkve, vojske i policije, privrednici, odbornici, a svečanom sednicom Skupštine opštine Čajetina predsjedavao je predsjednik Skupštine Arsen Đurić. U našem kraju od davnina kažu da je najveća vrednost raditi za dobro ljudi, za boljitak naroda. To je naše gesto koga se u rukovođenju opštinom držimo više od dve decenije. Naravno, sve ne bismo mogli da postignemo sami, zato smo zahvalni na vašoj podršci i pomoći da naše zamisli pretvorimo u delo, poštujući zahtjeve vremena u kome živimo, ali i vrednosti predaka. U okviru programa predstavljeni su radovi koje je sprovela opština Čajetina u prethodnih godinu dana, koji se uglavnom odnose na infrastrukturu i poboljšanje rada opštinskih preduzeća, a predsjednik opštine Čajetina Milan Stamatović je rekao da će se nastaviti sa projektima i kroz saradnju sa ministarstvima i državnim institucijama. Ovdje ste vidjeli i ono nešto što smo uradili, vidjeli ste nešto što je u završnoj fazi, a vidjeli ste nešto što je u projektima. I za to nam, su nam potrebni i mladi ljudi i ljudi koji su stručni, odani, kvalitetni i koji imaju dobru namjeru da bi sve ovo završili. Svečano su uručene tradicionalne nagrade koje opština Čajetina dodeljuje istaknutim pojedincima i subjektima koji su značajni za društveni život opštine. Najznačajnije opštinsko priznanje Zlatiborsku povelju dobili su hotel Bor by Karizma, novootvoreni luksuzni hotel na Zlatiboru koji je deo svetske hotelske franšize, i proslavljeni reditelj Emir Kusturica koji je u svom radu povezan sa Čajetinom. Plaketu Dimitrije Tucović dobili su crkvena opština Čajetina, a uručena je svešteniku Petru Laziću. Učiteljica Milesa Čuburović iz Sirogojna za uspjehe na takmičenju o saobraćaju Pažljivkova Smotra, osnovna škola Milivoje Borović Mačkat za primjer seoske škole koja je uključena u kulturni život opštine, a nagrada je uručena direktorki Ani Ristanović. Nagrađen je i planinar, učitelj i muzičar Aleksandar Džambasović, koji je zbog planinarske akcije na Alpima odsutan, pa je nagradu u njegovo ime preuzeo brat Marko. Nagrađen je i Drago Štoković iz Jablanice kao pionir u proizvodnji organskog mlijeka. Nagradu za udruženje veterana 53. graničnog bataljona koji su učestvovali u bici na Košarama primio je predstavnik udruženja Dragutin Dimčevski. Predsjedniku apelacionog suda Dušku Milenkoviću je nagrada uručena dan radije. Nagrađeni su i nosioci Vukovih diploma iz osnovnih škola na teritoriju opštine i Vukovci iz srednjih škola koji su iz Čajetine. Na početku programa himnu Srbije su izveli Marija i Branislav Cvijić, dok je u muzičkom intermecu nastupila Mina Lazarević.